Evo, kao što ste i sami svjedoci, već je krenula i vakcinacija, da kažem, i u našoj regiji, u Evropi, u čitavom svijetu. Bosna i Hercegovina, time i Republika Srpska, je u programu COVAX, gdje je još 80 zemalja iz Evrope i čitavog svijeta. Mi smo naše obaveze prema tom programu ispunili i mi očekujemo već u prvom kvartalu 2021. godine da i prve doze, oko 400.000 doza, stignu i u Republiku Srpsku, jer toliko smo platili, i da krenemo sa vakcinacijom naše, da kažem, populacije, one koja je, po znacima navoda, najugroženija u prvom talasu, i zdravstveni sektor, pripadnici policije itd. itd. Vakcinacija će biti dobrovoljna. Mi ne možemo nikoga, po znacima navoda, natjerati da se vakciniše, ko ne želi, ali kao što je svagdje u svijetu i regiji, bit će preporuka. Evo i danas sam mogao da pratim određene naslove koji kažu ako se neko ne vakciniše zato što ne želi, možda će sutra imati problem da se kreće, da putuje itd. itd. Tako da ja očekujem da će veći broj građana Republike Srpske vakcinisati se. Uporedo sa tim vakcinama koje radimo preko programa COVAX, Republika Srpska radi i sa Ruskom federacijom na obezbeđivanju ruske vakcine na prostorima Republike Srpske. Mi smo jednu opsežnu, veliku dokumentaciju dobili od ruskog proizvođača, preveli smo le i već smo je dali Agenciji za lijekove Bosne i Hercegovine na odobravanje. Očekujemo vrlo brzo i agencija da se po tom pitanju izjasni, tako da Republika Srpska ići će, ja bih rekao sad, na dva paralelna kolosijeka da obezbijedi vakcinu za svoje građane. I preko programa COVAX, a isto tako i ruske vakcine.